Ja sam Jasna Bobnjerić iz Udruge prijatelji Gradskog Otočca. Ja sam očekivala da ćemo na današnjem sastanku možda dobiti odgovor u kojem roku će biti saniran ovaj opisan otpad. I to je bilo naše pitanje za sastanak upućeno i na koji način će to biti, ako nećete niko u Hrvatskoj, da na koji način će se to učiniti. Drugo, s obzirom da smo mi 100 do 150 metara ovoga grada nizvodno hidrološki od lokacije Gospića, građani, sugrađani, stanovnici koji se opskrbljuju vodom, Otočcu, Perušiću, Vrhovinama, Priobalju, Senj, Karlobag, Pag, Rapsine, znate koji je to bio, se opskrbljuju iz izvora Gacina Tonković Grilu. Mi zahtijevamo da se na Tonković Grilu postavi automatizirani uređaj. To je uređaj koji je tipa možda, ne znam, 45-50 tisuća eura, koji bi svaki pola sata mjerio tih supstanci 10 na teške i poluteške metale i pepelne sustave, jer mislimo da je nedozvoljivo da se povremeno uzima, ne znamo, u roku od koliko mjeseci ili koliko dana, ili koliko dođe do nekog trenutnog onečišćenja, ono neće biti vidljivo i ljudi će biti kontaminirano. I mislim da bi se to vrlo lako moglo postići u suradnji sa ministarstvom i sa lokalnom zajednicom. Osim toga, znači, tražimo da se provede sondiranje odlagalište otpada u Podumu, gdje imamo puno upita zabrinutih građana koji vide da se kakav otpad doprema, tu su i vijećnici, županijski, i općinski, i članovi udruga, pa mislim da bi svakako trebalo provesti sondiranje. A još završno moje pitanje, znači to bi se odnosilo na vas, gospođo ministrice i gospodina Petrija, znači vi ste bili u gradu Otočcu na sastanku i obećali ste nama od strane Ministarstva zaštite okoliša i zelene tranzicije i ministarstvo da će biti poduzeto sve kako bi se revitalizirao bar jedan dio toga rijeke Gacke. Međutim, do sada čini mi se oni koji su trebali raditi taj strateški plan da je to potpuno ignorirano, a iz medija smo upravo doznali da je gospodin župan sa investitorima u prostornom planu Ličko-senjske županije izmjenjuju prostornog plana se potpuno izbacuje revitalizacija rijeke Gacke, a mislim da je i vaše mišljenje bilo da kad se rade studije na okoliš i projekt nekih vodovoda Hrvatske gore Primorje, da treba raditi i razmišljati o alternativnim rješenjima. I mi očekujemo stvarno odgovore